إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. Malo je škakljivo pričati, ali nekako ćemo to progutati. Što se tiče, znači, spolnog odnosa muškarca i žene, samo su dvije stvari zabranjene. Analni otvor i mjesečnica. Mimo toga, sve je dozvoljeno. Ljudi zovu, pita, ko će gornji, ko će donji, ko će ovda, ko će onda, more vako, more, sve more, ne pitaj ništa, nemoj džaba filozofirati. Imate, znači, kod ulemije knjige gdje ljudi navode i mene to stidi čitati, stidi mi pričati. Vrste poza, ovako, onako, ozgor, donji, gornji, lijevo, desno. Sve je halal, nemoj pitati, samo bježi od analnog otvora i bježi od mjesečnice. Na bilo koji način, onaj kako se zove, to je, ako Bog da, dozvoljeno. Dobro. Također, islamski učenjaci, kada smo govorili o odnosu spolni odnos, znači analni otvor, isto islamski učenjaci, vjerujte, ja sam lično bio iskušan da me ljudi pitaju. To je džaba, ljudi gledaju serije, ljudi gledaju filmove, on je tamo se neđe nagledao neki šetanluka i onda dođe on, eto, kaže, ja sad znam da je haram spolno općit, ali mogu li ja nešto drugo radit, mogu li ja tamo čačkat prstima, mogu li tamo stavljat neke predmete, mogu li bako, Allah mi, znači, to su takvi propisi. Kažu učenjaci, i takva stvar je, treba je izbjegavati. Minimalno takva stvar što, braću moja draga, onaj, pobuđuje naklonjenost prema muškarcima. Zato čovjek, Allah je tu zabranio i vjerujte, vidjet ćete, govorimo o nekim stvarima. Gdje ljudi sad bi oni da filozofiraju, što je tu zabranjeno? Nema šta, Allah, poslanik kaže, to je kufr, bježi od toga, ko što bježiš od kufra, nemoj pita što. Došli neki ljudi sad filozofiju, hoće onanisanje. Pa eto, kao medicina još nije dokazala da je to štetno. Mi ne pitamo medicinu je li to štetno uopšte. Kad medicina potvrdi određeni propis, ne potvrdi, nas to ne interesuje. Nas interesuje je li to rekao Allah, je li to rekao njegov poslanik da je zabranjeno. Kad to oni kažu zabranjeno, nemoj da sumnjaš, ako si mu'min, Allah ti neće zabraniti nešto što je tebi korisno. Sve što ti je halal i što tebi koristi, Allah to neće zabraniti. To što medicina još ne može dokazati, nas to ne interesuje. I tamam, dokazal, ne dokazal, to nas ne, propisi se ne vezuju za dokazivanje da li određena stvar šteti ili ne šteti. Propisi se prihvataju, rekao Allah, rekao Boži poslanik. Tako i ova stvar. Treba li nama neko sad donositi neke studije da li spolni odnos u analni otvor ima štete ili ima štete? Jasno rečeno u hadisima Boži poslanika da je to haram i završena stvar. Boži poslanik kaže: innal halale bejin, wa innal harame bejin. Halal jasan, haram jasan. Između toga su sumnjive stvari. Allahu poslanik zabranio odnos, i sad bi čovjek izmišljao nešto tamo što je gledao po nekim serijama, šitanlucima. Znači, ulema to zabranjuje, braćo moja draga.